بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Anas ibn Malik radijallahu ta'ala anhu prenosi nam da je sjedio sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam na jednom sjelu gdje im je ponuđeno da jedu dinju. Anas ibn Malik je bio dječak kojim se dinja ili njen okus nisu svidjeli. Međutim, shvatio je da se poslaniku sallallahu alaihi wa sallam ovo voće jako sviđa. Pa kaže Anas ibn Malik, tako mi je Allaha, od tog momenta sam zavolio ovo voće i dan danas volim da ga jedem. Braćo i sestre, ovo je stvar na koju insan sam ne može da utiče. Neku stvar ili voliš ili je ne voliš. Njen okus ti se sviđa ili ne sviđa. Međutim, pogledajte ljubav jednog ashaba prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Iako se njemu to ne sviđa, počinje da mu se sviđa iz ljubavi prema poslaniku salavatullahi wa salamuhu alaihi. Brate i sestro, da li je ovakva tvoja ljubav prema Allahovom poslaniku salavatullahi alaihi?